Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Na samom početku, naslovi dana. Državna izborna komisija objavila je preliminarne rezultate parlamentarnih izbora na osnovu 100% prebrojanih glasova. Demokratska partija socijalista osvojila je 35,06% glasova, a koalicija za budućnost Crne Gore 32,55%. Cenzus nije su prešle HGI i HRS. Osvajanjem 30 mandata DPS potvrdio da je i dalje najjača partija u Crnoj Gori, kazao predsjednik stranke Milo Đukanović. Demokratska izborna volja građana, zakon koji će se bezuslovno poštovati. Nosilac liste za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić poručio da je njihov cilj da pruže ruku pomirenja, jer je to, kako je kazao, osnov suživota. Nacionalnim strankama u Crnoj Gori nude da im se pridruže. Laboratorije Instituta za javno zdravlje analizirale su 464 uzorka, od kojih je 45 bilo pozitivno na novi koronavirus. Dvije osobe preminule od posljedica izazvanih COVID-19. U Nikšiću 6 novooboljelih. S jutra promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Maksimalna temperatura u našem gradu 24 stepena. Državna izborna komisija objavila je preliminarne rezultate parlamentarnih izbora na osnovu 100% prebrojanih glasova, prema kojima je Demokratska partija socijalista osvojila 35,06%, odnosno 143.548 glasova, a koalicija za budućnost Crne Gore 32,55%, odnosno 133.267 glasova. Koalicija Mir i naša nacija je osvojila 12,55%, crno na bijelo 5,53%, socijaldemokrate 4,10%, bošnjačka stranka 3,98%, SDP, Jaka Crna Gora 3,14%, albanska lista 1,58%, albanska koalicija jednoglasno 1,14%. Hrvatska građanska inicijativa osvojila je 0,27%, a Hrvatska reformska stranka 0,13% i one po ovim rezultatima DIK-a nijesu prešle cenzus. Glasalo je 76,68% upisanih birača, odnosno njih 410.263, od čega je bilo 405.807 važećih glasačkih listića. Predsjednik Demokratske partije socijalista Milo Đukanović u obraćanju pristalicama rekao je da ovakav rezultat znači da je DPS najjača partija i na ovim izborima. Đukanović je zahvalio biračkoj i demokratskoj javnosti Crne Gore zbog atmosfere tokom izbornog dana, ali i predizborne kampanje. Borba za većinu poslaničkih mjesta u crnogorskom parlamentu još uvijek traje. Sačekat ćemo dok dobijemo sve rezultate sa izbornih mjesta i naravno nakon toga sačekat ćemo i rezultate, zvanične rezultate Državne izborne komisije i nakon toga znati šta je naš konačan učinak. Ovo je svakako prilika da pored zahvalnosti vama, pored zahvalnosti svim građanima Crne Gore koji su dali povjerenje našoj partiji, saopštim i zahvalnost ukupnoj biračkoj i demokratskoj javnosti Crne Gore za atmosferu današnjeg izbornog dana i atmosferu prethodnih dana tokom trajanja kampanje, koja, rekao bih, veoma bjelodano govori o kvalitetu politike koju Demokratska partija socijalista vodi u Crnoj Gori. Dakle, ta politika je dovela do jednog visokog nivoa demokratske kulture, do visokog nivoa političke tolerancije i ukupne tolerancije u crnogorskom društvu i bez obzira što su i iz domaćih političkih krugova, iz regionalnih i inostranih priželjkivali nestabilnost, svi smo prisustovali jednoj potpuno regularnoj kampanji i jednoj potpuno regularnoj demokratskoj proceduri na sam izborni dan. Dakle, koristim priliku da čestitam ukupnoj političkoj i demokratskoj javnosti naše države i svakako koristim priliku da čestitam svim učesnicima ovih izbora na ostvarenom rezultatu. Dakle, mnogi politički subjekti su na ovim izborima ostvarili jedan rezultat koji je vrijedan poštovanja, ostvarili su nove prodore na crnogorskoj političkoj sceni, u crnogorskom biračkom tijelu i to je nešto što Demokratska partija socijalista uvijek poštuje, pozdravlja i odnosi se prema tome kao autentičnom izrazu demokratske volje građana Crne Gore. Mnogi su i u ranijim periodima i na današnji dan
se pitali da li je Demokratska partija socijalista partija koja je uopšte u stanju da prizna rezultat koji je možda drugačiji od njenog očekivanja, uvijek smo govorili apsolutno da. I evo to upravo želim da ponovim u naše ime, dakle i sa ovog mjesta, da veoma respektujemo sve rezultate koji su ostvarili svi politički subjekti u Crnoj Gori. Kao što sam kazao, sačekat ćemo finalno prebrojavanje glasova, sačekat ćemo zvanične rezultate Državne izborne komisije da vidimo kojoj od dvije političke strane pripada taj presudni 41. mandat i ono što se definitivno ustanovi kao izraz slobodne demokratske volje građana Crne Gore za Demokratsku partiju socijalista predstavlja zakon kojega ćemo bezuslovno poštovati. Lideri opozicionih partija proglasili su sinoć pobjedu i najavili da će tri koalicije činiti buduću vlast, ali i da su otvoreni za razgovore i sa manjinskim partijama. Narode Crne Gore, desila se sloboda! Ko čeka, taj dočeka. Nakon 31. godine jedne apsolutne vlasti moralo se desiti ovo. Razlog leži u jednoj činjenici. Ko udari na Boga i svetog Vasilija Ostroškog, mora tako da prođe. Ako pogledamo rezultate, oni su sada takvi da 42 poslanika pripadaju opoziciji, a 39 svim ostalim. Naravno, to su tri velike koalicije koji su prirodni opozicionari i oni ovoga puta će da učine sve da Crna Gora bude bolja, kvalitetnija i da gradimo budućnost koju zaslužuju svi građani Crne Gore podjednako. Tri opozicione liste, koalicija Mir je naša nacija, koalicija za budućnost Crne Gore i koalicija Crno na bijelo imaju većinu za formiranje. Jedina zemlja na svijetu koja nikada nije smijenila vlast na izborima. Crna Gora večeras piše istoriju. 30 godina smo čekali ovo. Crna Goro, neka ti je srećna sloboda! Godina smo čekali da se smijeni vlast i mnogi nisu vjerovali, ali ovi ljudi ovdje su vjerovali i neka je sretno svima, svima neka je srećno. Rekli smo da ćemo ispisati istoriju i ispisali smo je. Lider socijaldemokrata Ivan Brajević zahvalio je svim građanima jer je izborni dan prošao u miru. Kaže da su u odnosu na 2016. povećali broj glasova, ali i broj mandata. Ja prije svega želim da se zahvalim svim učesnicima izbornog procesa, zato što je današnji izborni dan protekao u jednoj demokratskoj atmosferi. Nije bilo problema koje je možda neko priželjkivao ili najavljivao i mislim da to za to zaslugu imaju svi činioci političkog života u Crnoj Gori, a prije svega naši građani i građanke. S druge strane, posebno bih se zahvalio naravno svim aktivistima, simpatizerima, glasačima i članovima socijaldemokrata, jer oni su ono što nama daje snagu da istrajemo na ovom putu koji smo počeli u ovom partijskom obliku prije 5 godina. Hvala im za svaki trenutak koji su posvetili partijskom radu, i ja mislim da je to dalo rezultate. Dalo je rezultate zato što smo mi povećali u odnosu na prošli rezultat iz 2016. na parlamentarnim izborima, povećali smo i broj glasova, a povećali smo i broj mandata.
i ja zato želim još jednom da im odam priznanje i da im kažem da socijaldemokrate nikad neće odustati od svoje borbe za bolju, napredniju Crnu Goru, Crnu Goru koja mora biti sekularna, građanska, evropska, antifašistička. Na juče održanim izborima u našem gradu svoje biračko pravo iskoristilo je 48.772 birača koji su glasali na 138 biračkih mjesta, podaci su Državne izborne komisije. Nevažećih listića bilo je 538. Prema preliminarnim rezultatima u Nikšiću je DPS osvojio 38,48%, Koalicija za budućnost Crne Gore 37,46%, Mir je naša nacija 14,32%, Crno na bijelo 4,13%, SDP Jaka Crna Gora 2,96% i Socijaldemokrate 2,17%. Nikšićanin VM lišen je slobode zbog osnovane sumnje da je počinio teško krivično djelo protiv opšte sigurnosti, saopštio je rukovodilac Osnovnog državnog tužilaštva u Nikšiću Stevo Šekarić. Naime, u saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila sinoć u Nikšiću povrijeđeno je više osoba. Nezgoda se dogodila na kružnom toku kada je automobil uletio u grupu ljudi koji su slavili u izbornoj noći. Osumnjičeni se, kako je rekao Šekarić, trenutno nalazi u bolnici na liječenju jer je zadobio teške tjelesne povrede. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su do posljednjeg preseka analizirale 464 uzorka na novi koronavirus, od čega je 45 novopozitivnih slučajeva. Od posljednjeg preseka potvrđena su dva smrtna ishoda kod COVID-19 pozitivnih pacijenata liječenih u opštoj bolnici Berane, preminuli su bili iz plava i bijelog polja. Ukupan broj smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka juna mjeseca je 91, a od početka godine 100. Prijavljen je oporavak kod 58 pacijenata. Ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno iznosi 714. Direktor Instituta za javno zdravlje Boban Mugoša saopštio je da je primjetan visok nivo lokalne transmisije. On je komentarisao i odlaganje početka školske godine. Nije lako početi školsku godinu i da se može desiti da se odmah dođe do poremećaja i do novih infekcija i velikog porasta infekcija pokazuje situacija u Njemačkoj. Kako možete pratiti ovih dana, desetine škola se zatvaraju i djeca ostaju kući kao i osoblje. Mi smo želili to da izbjegnemo, posebno znajući da ponašanja kakva su bila kod nas, a vezano za preventivne mjere, su usložnjavali situaciju i mogu se očekivati i mi i dalje očekujemo porast novo oboljelih. Nadamo se da će ipak naša upozorenje, naše preporuke, naše molbe uroditi plodom i da će većina stanovništva primjenjivati mjere koje su vrlo jednostavne i lako ih je primijeniti i koje daju najbolje rezultate, dovesti do toga da evo imamo taj plato i očekuje se da počne da pada. Međutim, ako pogledamo, kažem, ponašanja u zadnjih 10-20 dana, to i kakva se nastavljaju sa velikim grupisanjem ljudi, sa nenošenjem zaštitnih maski, nedržanje distance, moguće da je onda izloženost, i ne samo moguće, nego je sigurno izloženost infekciji bila velika. U nastavku linka pregledi i ostalih vijesti. Ministarstvo ekonomije pozvalo je sve zainteresovane da se prijave na programsku liniju za razvoj klastera kako bi kroz udruživanje unaprijedili sopstvene biznis performanse. Programskom linijom za razvoj klastera jačamo privredni potencijal Crne Gore, postičući privrednike da udružuju svoje snage, navodi se na Twitter nalogu Ministarstva ekonomije. Iz ministarstva su privrednike pozvali da se do 2. novembra prijave za programsku liniju za podršku malih ulaganja preduzetnika, a u cilju kontinuiranog pružanja podrške razvoju preduzetništva i biznisa u Crnoj Gori, kao i animiranju mladih ljudi i žena. Iz Elektroprivrede Crne Gore su saopštili da nakon uspješno završenog remonta s jutru u 7 sati počinje punjenje dovodnog sistema hidroelektrane Perućica, te ukazali građanima, prije svega mještanima naselja koja gravitiraju u tom području, na moguće opasnosti. Također su zamolili neovlašćena lica da u tom periodu ne prilaze dovodnim kanalima. Iz Elektroprivrede Crne Gore su kazali da će se po planu punjenje cjevovoda 1, 2 i 3 obaviti 1., 2. i 3. septembra.
Ministarstvo prosvjete dodijelit će 352 stipendije studentima osnovnih i specijalističkih akademskih i primijenjenih studija, a dokumenta se podnose od sutra do 16. oktobra. Pravo da konkurišu za stipendiju imaju najbolji studenti na drugoj i narednim godinama studija, a koji su prvi put upisali semestar tekuće studijske godine, a također nisu gubili ni jednu godinu tokom studija. Također su položili sve ispite iz prethodnih godina studija i postoji indeks uspjeha od najmanje 9, objasnili su iz ministarstva. Fakultet za crnogorski jezik i književnost Cetinje raspisat će 2. septembra konkurs za upis studenata u prvu godinu osnovnih studija za studijsku 2020-2021. Prijave na konkurs će se podnositi isključivo elektronskim putem 3. septembra do 14 časova. U septembarskom upisnom roku može se upisati 19 studenata, a koji se finansiraju iz budžeta Crne Gore. Prosječna zarada bez poreza i doprinosa u julu je prema podacima Monstata iznosila 521 euro, što je 1,1% manje u odnosu na jun. Prosječna neto zarada u julu nije bila 2% više u odnosu na isti mjesec prošle godine. Prosječna bruto zarada u julu iznosila je 778 eura. Super 95 naredne dvije sedmice bit će skuplji 1 cent, dok će eurodizel biti isto toliko jeftiniji, saopštenom iz Ministarstva ekonomije. Litar Super 95 košta će 1,14 euro eurodizela euro. Pojeftinit će lož ulje koje će koštati 0,98 centi po litru. Cijena Super 98 ostaće nepromijenjena, pa će dalje koštati 1,17 euro po litru. Sjutra promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, uglavnom tokom jutra još ponegdje kiša ili kratkotrajan pljusak i grmljavina. Vjetar slab do umjeren u sjevernim predjelima i na primorju pojačan zapadnih smjerova. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću 24 stepena. Na samom kraju podsjećanje na najvažnije naslove dana. Državna izborna komisija objavila je preliminarne rezultate parlamentarnih izbora na osnovu 100% prebrojanih glasova. Demokratska partija socijalista osvojila je 35,06% glasova, a koalicija za budućnost Crne Gore 32,55%. Cenzus nisu prešle HGI i HRS. Osvajanjem 30 mandata DPS potvrdio da je i dalje najjača partija u Crnoj Gori, kazao predsjednik stranke Milo Đukanović. Demokratska izborna volja građana, zakon koji će se bezuslovno poštovati. Nosilac liste za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić poručio da je njihov cilj da pruže ruku pomirenja, jer je to, kako je kazao, osnov suživota. Nacionalnim strankama u Crnoj Gori nude da im se pridruže. Laboratorije Instituta za javno zdravlje analizirale su 464 uzorka, od kojih je 45 bilo pozitivno na novi koronavirus. Dvije osobe preminule od posljedica izazvanih COVID-19. U Nikšiću 6 novooboljelih. Sjutra promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Maksimalna temperatura u našem gradu 24 stepena. Uvaženi gledalci, pratili ste Vinko. Opširnije o svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji.